Haos u federalnom parlamentu zbog Čovićevog Vukoje. Blokade, neslaganja i uslovljavanja redovan su scenario na poligonu federalnog parlamenta. Kvorum na sjednicama dva radna tijela zastupničkog doma postao je misaona imenica. Privremeno finansiranje čeka na dogovor parlamentaraca vladajući. Čekaju opoziciju na zakazanim sjednicama radnih tijela, a opozicija dnevni red na kojem nema izmjena poslovnika zastupničkog doma. Donosi li naredna sedmica konačnu deblokadu rada federalnog parlamenta, vlast spremno najavljuje zaključak i rješenja, no prije toga zasjedaće zakonodavno-pravna komisija. Zakazana nova sjednica uskraći dnevni red, povučeno 17 tačaka, ali ne i izmjene poslovnika, inače tačka sporenja i razlog bojkota opozicionih članova prenosi Slobodna Bosna. Na dnevnom redu su ostavljene izmjene poslovnika. Prema važećem poslovniku naša obaveza kao komisije je da razmotrimo sve materijale koji su na dnevnom redu doma, kaže Belmin Zukad, predsjedavajući zakonodavno-pravne komisije zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine. Prvo, da urade sljedeće, da zasjedaju te komisije, da povuku poslovnik i da stave tačku privremeno finansiranje i naravno da ćemo je donijeti jednoglasno. Ovim ucjenama kojima se služi Trojka i HDZ Bosne i Hercegovine, na to nećemo pristati, poručuje Mahir Mešalić, šef kluba DF-a u zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine. Vladajući ne posustaju i sa dnevnog reda ne povlače izmjene poslovnika. Opozicija od stavova ne uzmiče i uskraćuje sjednice komisije za svoje prisustvo. Za to vrijeme Federaciji Bosne i Hercegovine prijeti finansijska blokada ukoliko ne dođe do dogovora i kvoruma, a mjesecima izostaje. Sve isplate koje se isplaćuju sa računa Federacije se ne bi više mogle isplaćivati od 1. februara, osim servisiranja vanjskog duga. Zajedno s vladom Federacije nećemo dozvoliti takav scenario, poručuje Zukan. Spremni su rizikovati isplate penzija penzionerima, isplate ostalih plata i naknada na budžetu Federacije, samo da bi progurali Marina Vukoju u Ustavni sud, navodi Mešalić. Osim zakonodavno-pravne komisije, blokade vladaju i u Komisiji za izbor i imenovanje. Scenario isti, kvoruma nema kao ni opozicionih članova na sjednicama radnog tijela. Sjednica zakazana 7. put, garancije za kvorum nema. Nerad komisija rezultira siromašnim dnevnim redom sjednica, ali uz visoke redovne plate parlamentaraca. Zloupotrebljavaju svoju poslaničku poziciju, ne žele da učestvuju u radu, ne dolaze na sjednice komisije gdje su imenovani i za šta primaju plaću i vrše opstrukciju rada, rekao je Aljoša Čampara, delegat u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Udruženja žrtava. Institucije RS prenijele obilježavanje 9. januara ispred suda Bosne i Hercegovine. Na jučerašnjem ročištu pred sudom Bosne i Hercegovine u predmetu protiv Milorada Dodika, jedan broj pristalica Milorada Dodika nosio je obilježja neustavnog dana RS. Tim povodom oglasili su se iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida i Udruženja pokret Majke Enklava, Srebrenica i Žepa. Zabrinjava stanje potpune nezainteresovanosti policijskih agencija na očite i namjerne provokacije Dodikovih trabanata. Podsjećamo da je MUP kantona Sarajevo zabranio okupljanje pred sudom Bosne i Hercegovine 1. septembra 2023. godine smatrajući takvo okupljanje prijetnjom po sigurnost. Stvarni razlog je potpuno ignorisanje od strane podnosioca prijave prema zahtjevu MUP-a. Juče, kada se masa pristaša okupila, reakcija MUP-a kantona Sarajevo je izostala, skup nije zabranjen. MUP uopšte nije reagovao kao da se ništa ne dešava. Nestala je prijetnja ili se MUP kantona Sarajevo i njeni službenici već unaprijed pomirili sa sudbinom. Već duže vrijeme upozoravamo da zbog nečinjenja na užasno ponašanje institucija Republike Srpske u RS-u, da će se takvo ponašanje prenijeti i u Federaciju Bosne i Hercegovine i to se upravo dešava. Tražimo od nadležnih zaštitu, te ukoliko ista izostaje, nama ne preostaje ništa do zatražiti azil u nekim drugim zemljama, stoji u saopćenju. Benjamin Netanjahu u problemima. Novi podaci koje je kompanija Morning Consult za poslovnu inteligenciju podijelila sa Time-om pokazuju da je podrška Izraelu u cijelom svijetu značajno opala od početka rata u Gazi, prenosi Slobodna Bosna.
Neto naklonost, postotak ljudi koji Izrael gledaju pozitivno nakon oduzimanja postotka koji ga gledaju negativno globalno, je pao u prosjeku za 18,5 postotnih bodova između septembra i decembra, smanjujući se u 42 od 43 ispitane zemlje. Kina, Južna Afrika, Brazil i nekoliko drugih zemalja Latinske Amerike sve su od pozitivnog do negativnog gledanja na Izrael promijenile. I mnoge bogate zemlje koje su već imale neto negativna mišljenja o Izraelu, uključujući Japan, Južnu Koreju i Ujedinjeno Kraljevstvo, zabilježile su strmoglav pad. Neto povoljnost u Japanu pošla je sa minus 39,9 na minus 62,0. U Južnoj Koreji od minus 5,5 do minus 47,8, a u Velikoj Britaniji od minus 17,1 do minus 29,8. Sjedinjene Američke Države ostaju jedina bogata zemlja koja je još uvijek imala neto pozitivno mišljenje o Izraelu. Neto povoljnost pala je samo 2,2 postotna boda, sa neto povoljnosti od 18,2 na neto povoljnost od 16, od septembra do decembra. Podsjetimo, najmanje 24.448 Palestinaca je ubijeno, a 61.504 povrijeđeno u izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra, saopćilo je Ministarstvo zdravstva u opkoljenoj palestinskoj enklavi. U saopćenju se navodi da su napadima izraelskih snaga u posljednja 24 sata ubijene još 163 osobe, a 305 povrijeđeno. Time je ukupan broj ubijenih Palestinaca u Gazi porastao na 24.448, a povrijeđenih na 61.504. Prema podacima UN-a, 85% stanovništva Gaze je već interno raseljeno zbog akutne nestašice hrane, čiste vode i lijekova, dok je 60% infrastrukture oštećeno ili uništeno.